Dormeo vam za ovo leto preporučuje nevjerovatni komfor za vrele letnje noći. Fantastičan pokrivač od čistog pamuka po nevjerovatnoj ceni od 2499 dinara. Mekani pokrivač pažljivo biranih boja učinit će da ovog leta spavate prijatnije nego ikada pre. Ovo je prilika koja se ne propušta. Požurite i ostvarite uštedu od 1500 dinara. Četiri atraktivne boje uneće suptilnu notu u svaku spavaću sobu. Boja lavande za umirujući doživljaj. Neutralna bež za prirodni balans. Moderna mint za veseli snove. Odlučna teget za prefinjene ukuse. Pozovite odmah 021-489-2650 i poručite nevjerovatno meki frotirski pokrivač u standardnoj dimenziji. Odaberite boju i upoznajte novi osjećaj potpune nežnosti i udobnosti za samo 2499 dinara. Vaša ušteda biće 1500 dinara. Posjetite dormeo.rs i obavite kupovinu ili saznajte adrese Top Shop i Dormeo prodavnica gdje ćete pronaći omiljene brendove. Ponudu potražite i kod naših prodajnih partnera.